Zbog visokih troškova energenata i đubriva, ali i nedostatka kvalitetnog semena, proizvodnja krompira mogla bi da bude redukovana, a cena tog povrća nastavit će da raste, kažu u Centru za krompir u Guči. U cilju pospešivanja organske poljoprivrede, različite udruženja bore se za opstanak i proširenje proizvodnje zdravstveno bezbedne hrane. Nacionalna asocijacija Serbia Organica već godinama pomaže proizvođačima, a vrši i kontinuiranu edukaciju potrošača. U oči setve ratarskih i povrtarskih kultura važno je pravilno odabrati đubrivo za tretman semena kojim se pospešuje klijanje i rast biljaka. Iz Agrounika preporučuju Slavoles, sertifikovano tečno đubrivo koje ima odlične rezultate u tretiranju kukuruza, pšenice, suncokreta i soje. Poštovani gledaoci, dobrodošli u najnovije izdanje vaše omiljene emisije o poljoprivredi. Pratite još jedan Agrodan. Krompir je u januaru poskupeo za 118,7% u odnosu na isti mesec prošle godine. Duplo skuplji krompir, čija se cena na otkupu trenutno kreće oko 50 dinara po kilogramu, posledica je nedostatka ovog povrća na našem tržištu. Srbija uvozi ogromne količine krompira, a zbog skoka cena goriva, hemije i svih ostalih inputa, ovogodišnji rod je pod znakom pitanja. Konzumni krompir u Srbiji se proizvodi na oko 25.000 hektara. Naša ukupna proizvodnja je od 450 do 500.000 tona, dok je prosečna potrošnja po glavi stanovnika oko 50 kg, što znači da je Srbiji potrebno oko 250.000 tona za domaću potrošnju, kaže VD direktora Centra za krompir u Guči Milić Domanović. Prema njegovim rečima, od ukupne proizvodnje 50.000 tona ide u preradu, međutim lošim čuvanjem, odnosno neadekvatnim skladištenjem, više od 70-80.000 tona krompira dehidrira i postane neuslovan. Kada sve to saberemo i oduzmemo i dodamo činjenicu da je domaće semenarstvo totalno u recesiji, da su godinama smanjivane površine i da imamo svega 300 hektara domaćeg semenarstva, onda je jasno zašto smo se orijentisali na uvoz. Svake godine uvozimo 4 do 5.000 tona semena raznih sorti i domaće proizvodnje i uvoz ne pokrivaju ni 30% potrebnog semena za površine koje proizvodimo, navodi Domanović. Zaista nam nije kompliment to što je Srbija kao zemlja krompira postala toliko zavisna od uvoza. Mi smo prošle godine uvezli ogromne količine jelovnog krompira iz Evropske unije, uglavnom iz Francuske. Na godišnjem nivou u Srbiju se uveze od 12 do 15.000 tona pomfrita, kaže Domanović za portal Biznis.rs. U cilju pospešivanja organske proizvodnje, različite udruženja bore se za opstanak i proširenje organske poljoprivrede, kako bi na tržištu bilo više hrane koja je bezbedna po zdravlje ljudi. Za razliku od Srbije, u svetu je organska hrana trend. Najvažnija privredna grana poljoprivrede ima za cilj proizvodnju zdravstveno bezbedne hrane koju mogu da koriste svi i koja bi trebalo da radi u službi zdravlja. Nažalost, svedoci smo da u današnje vreme nije toliko kontrolisana upotreba hemijskih sredstava. Upravo zbog toga različite udruženja bore se za očuvanje zdrave sredine, ali i hrane. Organska proizvodnja u Srbiji je, mislim, vrlo minorna. Površine su male, proizvođače nema toliko malo, ali generalno nemamo ni 14.000 hektara pod organskom proizvodnjom. Znači, oko 0,40% svih površina, znači obradivih u poljoprivredi koje se koriste, su pod organskom proizvodnjom. Organska proizvodnja u svetu je trend koji je intenzivan već deceniju, ali naročito poslednjih par godina. Kod nas tržište je sve veće, ali domaćih proizvođača nema dovoljno razloga za tako nešto, ima nekoliko. Tako da se tu napravi jedan jaz, jedan vakum koji su iskoristili uvoznici, tako da je sve više uvoznih proizvoda u Srbiji organskih. A koji su razlozi? Razloga ima puno. Ima dosta neznanja. Znači, ljudi ne znaju prosto, nisu dovoljno edukovani kako uopšte da započu organsku proizvodnju, kako da je sprovedu. To je jedan od razloga. Drugi od razloga je takođe i što možda ne žele da se bave vrstom poljoprivredne proizvodnje koja je definitivno zahtevnija. Znači, da se ne lažemo, organska proizvodnja nije jednostavna, znači postoji taj segment administrativnih nekih zahteva koje ona ima, znači postoji tu i ta kontrola, sertifikacija, povećani troškovi, jeste da postoje i mere podrške i neke mere
koji se mogu refundirati, ti troškovi sertifikacije, ali opet i pored svega je i zahtevna i skuplja. Jeste da na kraju dobijate proizvod koji ima povećanu cenu, 2, 3 pa i više puta, ali eto, znači, ne mogu da vam kažem tačan razlog, ali to su možda neki od razloga zašto nema više organskih proizvođača. Serbia Organica je nacionalno udruženje osnovano na inicijativu Ministarstva poljoprivrede da pre svega pomogne razvoju organske poljoprivrede u Srbiji. Već radimo i promocije, radimo i edukacije potrošača, pomažemo proizvođačima, zastupamo što bolje postice od strane resornog ministarstva i tako. Organska proizvodnja teži uspostavljanju zatvorenog sistema biljno-stočarske proizvodnje i kao takva zasniva se na biološkoj ravnoteži, čime ujedno čuva zdravlje ljudi. Veliki infrastrukturni projekat proširenja kapaciteta za navodnjavanje najplodnijeg evropskog černozema, kakav je teatar opštine Srbobran, krenuo je u konačnu realizaciju. Javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine financira radove na spajanju Velikog Bačkog kanala i toka reke Krivaje, čime će se stvoriti akumulacija za navodnjavanje čak 6.000 hektara oranica. Dobit ćemo novi sistem koji će spojiti Veliki Bački kanal i reku Krivaju i tako stvoriti najbolje uslove za dodatni razvoj poljoprivrede. Dobijamo mogućnost da navodnjavamo 6.000 hektara oranica, a važno je naglasiti i da je ovaj projekat usko vezan i za zaštitu životne sredine, ističe predsjednik opštine Srbobran Radivoj Debeljački. Direktor javnog preduzeća Vode Vojvodine Srđan Kruživić kaže da su u Srbobranu počeli sa jednim od 6 projekata koje su raspisali zahvaljujući vladi Srbije, koja je uspjela da obezbedi ogromna sredstva za ulaganje u poljoprivredu, u dvonamenske sisteme za navodnjavanje i odvodnjavanje. Završetkom ovih radova uspjećemo da stvorimo uslove da širimo kanalsku mrežu i u budućnosti dođemo do mogućnosti da navodnjavamo 10.000 hektara u ataru Srbobrana, rekao je Kruživić. Rok za izvođenje radova je godinu dana, ali očekujem da će sistem početi da funkcioniše već do kraja ove godine. Ispred nas je 100 dana za punjenje akumulacije i u tom periodu će biti organizovane tribine za poljoprivrednike na kojim ćemo ih informisati o svemu šta se radi, šta ih čeka sa novim količinama vode i kako i gde da konkurišu za novu opremu da bi mogli da navodnjavaju svoje njive, rekao je Kruživić, a prenosi Dnevnik. U tradicionalnoj poljoprivredi, kao i u zahtevnoj organskoj proizvodnji, tretmanom semena odgovarajućim tečnim đubrivom pospešuje se rast bilja. Slabol S je sertifikovano tečno đubrivo Agrounik tehnologije koji je idealan za tretiranje semena ratarskih i povrtarskih kultura poput kukuruza, pšenice, suncokreta, ali i soje. Agrounik tehnologija. Nauka posvećena prirodi. Zbog čega je važno pomoći semenu da nikne? O tome razgovaramo sa doktorkom Snežanom Đorđević, vlasnicom Agrounika, čiji je slogan Nauka posvećena prirodi. Slabo le sadrži potpuno prirodne auksine koje sintetišu bakterije u toku svog metabolizma. To su probiotske bakterije koje su potpuno bezbedne za čoveka i za životnu sredinu. Ti auksini su takvi da se direktno uključuju u metabolizam biljke i utiču na sve fiziološke procese u biljci, pa između ostalog i na to klijanje i nicanje. Seme koje je tretirano sa slavolom S brže nikne, ima veću energiju klijanja, ima jači korenov sistem, veću lisnu masu, fizički je veći. I samim tim kako je fizički veći, on se brže ukorenjava, više apsorbuje hranjivih elemenata iz zemljišta i samim tim brže raste, odnosno prosto je fizički veći. Samim tim te biljke su jače, otpornije na bolesti i štetočine i otporne do kraja da stignu do prinosa i da nam daju rod. Da li se nešto može predozirati, šta je optimalno i ko to može da zna, a da nije stručan? Slabo les ne može da se nanese u veću količinu na seme, a da ono izazove bilo kakvu fitotoksiju ili bilo kako da šteto deluje po klijanje i nicanje. Slabo les ima svoje količine primjene koje su preporučene, a koje smo mi, do kojih smo mi došli nakon brojnih naučnih projekata u kojima je učestvovala kompanija Agrounik u saradnji
sa našim naučnim institucijama u zemlji i u inostranstvu. Naime, projekat koji je bio finansiran od strane Fonda za inovacionu delatnost uz finansijsku podršku Svetske banke i EU fondova je projekat u kome smo mi detaljno proučavali primjenu auksina na tretman semena i utvrdili optimalne količine primjene. Naime, slavole se može koristiti za tretman semena kukuruza i to 250 ml slavola S plus 250 ml vode. Sa time se isprska po površini semena, to se osuši i seje. To tako tretirano seme može da se čuva više mjeseci. Također našli svoju primjenu u tretmanu semena suncokreta. 250 ml slavola S se direktno isprska po površini semena, to se osuši i također kad dođe vrijeme za setvu seje. Naša preporuka za tretman semena soje je Rizol za soju 200 ml plus 250 ml slavola S zajedno se pomeša i sa time se tretira hektarska norma semena soje. Ovaj tretman može da se uradi više dana pred setvu. Bakterije su na specijalnom nosaču koji omogućava preživljavanje, njihovo preživljavanje na semenu duži vremenski period. Naša iskustva su upravo ta. Jači koren, veća lisna masa, brže klijanje, jača biljka i to se pokazalo zaista u brojnim našim eksperimentima i u našim, da kažem, i kod naših proizvođača na parcelama gdje se slavoles već godinama koristi. Poštovani gledalci, nauka o funkciji zdravlja, nauka o funkciji održanja prirode, agronom doktorka Snežana Đorčević govorila o slavolu S. Prijatno. Agrounik tehnologija. Nauka posvećena prirodi. Aktualno iz poljoprivrede i u drugom delu emisije. U Ivaničkom kraju uručeni ključevi za 12 poljoprivrednih mašina. Kroz projekat za konkurentnu poljoprivredu koji se realizuje u saradnji Ministarstva poljoprivrede i Svetske banke bit će ih uručeno ukupno 82. Savez pčelarskih organizacija Srbije Pogon naš med u saradnji sa Novosadskim sajmom, Beogradskim sajmom i Ministarstvom poljoprivrede obezbedili su za jedan broj pčelara besplatan izložbeni prostor. Poljoprivrednici na području grada Kragujevca moći će da konkurišu za podstice, za koje u lokalnom budžetu opredeljeno 50 miliona dinara. Svi javni pozivi bit će objavljeni najkasnije do 30. marta i otvoreni su do utroška sredstava. Javni pozivi odnose se na regresiranje reproduktivnog materijala, prvog veštačkog osemenjavanja umatičenih krava i junica, dodelu podsticajnih sredstava za nabavku nove traktorske priključne mehanizacije, kao i nabavku mašina i opreme za stočarstvo. Podsticajna sredstva obezbeđena su za podizanje i opremanje plastenika, podizanje novih višegodišnjih zasada voćaka i vinove loze, kao i nabavku opreme za navodnjavanje. Tri javna poziva za dodelu podsticajnih sredstava namijenjena su za nabavku priplodnih grla goveda, ovaca i svinja, koje se koriste za proizvodnju mesa, nabavku opreme za pčelarstvo, kao i upravljanje rizicima, odnosno osiguranje useva, plodova i životinja. Za ove mere u budžetu grada opredeljeno je 33 miliona dinara. Kako je odlučilo gradsko veće, raspisuje se i javni poziv za dodelu podsticajnih sredstava u okviru mere održivo korišćenje poljoprivrednog zemljišta, unapređena primjena dobre poljoprivredne prakse. Za tu namenu u budžetu grada planirano je 17 miliona dinara. Ključevi za 12 poljoprivrednih mašina uručeni su vlasnicima u Ivanjičkom kraju. A kroz projekat za konkurentnu poljoprivredu koji se realizuje u saradnji Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Svetske banke bit će ih uručeno ukupno 82. To što smo dobili traktor preko subvencija za nas je od velike koristi, sami nikad ne bismo mogli da ga kupimo, priča Zarinu vredna Ivana Pantelić iz sela Brezova. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i Svetska banka daju 50% ukupne vrednosti mašine, 40% vrednosti dolazi od kreditnog finansiranja u saradnji sa poslovnim bankama,
a 10% učešća daju sami poljoprivrednici. Inicijativu je pokrenula Asocijacija malinara Srbije. Pre 10 godina mi nismo imali sredstva ni da kupimo rezervne gume za naše traktore. Sada se mnogo toga promenilo, konačno smo naišli na razumevanje lično ministra, zatim i svih njegovih saradnika. Zahvaljujući dobroj saradnji, uloženom trudu i ovakvim subvencijama imamo sa čim da obrađujemo zemlju i zato dugujemo ogromnu zahvalnost, jer su na taj način mnogi malinjaci spaseni, rekao je Dobrivoje Radović, predsjednik Asocijacije malinara Srbije. Od 2017. godine po uredbi resornog ministarstva do sada je u Ivanjicu stiglo 100 novih traktora. Ivanjica će preći broj od preko 200 novih traktora koji su ljudi kupili uz pomoć subvencija. Nadam se da nećemo stati na ovom broju od 82 traktora za ovu godinu, da ćemo nastaviti, rekao je Momčilo Mitrović, predsjednik opštine Ivanjica. Slobodan Makarić se po dolasku iz Bosne u Srbiju nije odmah okrenuo zemlji. Vremenom posla u Beogradu odlučio je da zameni poljoprivredom. Postepeno je širio proizvodnju, a danas sa sinovima obrađuje ukupno 350 hektara. Pšenica, kukuruz, soja i pasulj su kulture koje rastu na oranicama porodice Makarić. Ratarskoj proizvodnji pristupaju odgovorno, trudeći se da kod svih kultura sprovedu pravovremenu agrotehniku. Prihranu pšenice su obavili iz dva puta, a trenutno se spremaju za setvu kukuruza. Za početak posla pratit će vremenske prilike, ali neće zanemariti ni kalendar. Vremenski, zato što bojimo se malo i hladnoće, a i nema kuda žurimo, imam tri selice i tu stižemo mi to. Od prilike od prvog mi počinjemo da setu. Već su ovi neki počeli suncokret da seju. Sad je najvažnije pripremiti dok je ovako suvo. Em se ne gazi, em da ne dira se poslije ako padne kiša, da se ne dira vlaga. Basti đubre i pripremiti sejalice i od prvoga polako krenuti. S obzirom na povećanje cena inputa u proizvodnji, nije tajna da poljoprivrednici od jesena sve više kalkulišu. Makarići su svesni da rade u fabrici pod otvorenim nebom, ali i da će zemlja dati onoliko koliko joj se pruži. Ja sam uvek za pravilo zlatne sredine. Naravno, gde može da se uštedi, može. Gde ne treba da se štedi, ne štedi se. Tako da o vremenskim uslovima to nikada nije bilo do nas, niti će biti. Suviše su sitne parcele da bi bilo navodnjavanja, osiguranje od suše ne postoji što svi znamo, tako da jednostavno nađe se neka sredina pa kuda to odvede. Da bi porodična proizvodnja bila uspešna, širila se i svake godine išla napred, neophodna je sloga, ali i precizna podela poslova koja kod Makarića ne manjka. Moja neka zaduženja sada trenutno su priprema, dok otac baca đubrivo, a recimo brat se bavi logistikom, nabavkom i sve to tako podijeljeno. Dok je skroz drugačija priča, kada dođe sezona žetve, onda ja ostajem ovdje na prijemu robe, ja se bavim papirima, vlagom i prijemu samim odrađivanjem ko će gdje da kipuje, da li će u silose, da li će u podno skladište, prijemom, otvorenom robe, sve. Razumevanje, dobra organizacija i zajednički cilj kod članova porodice Makarić čine da je sve moguće, pa čak i da trojica obrađuju sopstvenih 270 hektara i uslužno blizu 80. Potvrda su da je život na selu itekako moguć, a za naredni period planiraju dodatno proširenje. Kako kažu, onoliko koliko veličina atara dozvoli i u skladu sa mogućnostima, ali ne ispod 20 hektara godišnje. Savez pčelarskih organizacija Srbije, Pogon Naš Med, u saradnji sa Novosadskim sajmom, Beogradskim sajmom i Ministarstvom poljoprivrede, obezbedili su za jedan broj pčelara besplatan izložbeni prostor na 89. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu na Novosadskom sajmu i 27. Međunarodnom sajmu hortikulture i darova prirode na Beogradskom sajmu. Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu će se održati od 21. do 27. maja na Novosadskom sajmu. Spost će imati štand od 40 kvadratnih metara u hali 23 u kojoj se svake godine izlažu pčelinji proizvodi i moći će da primi nekoliko pčelara besplatno koji bi izložili svoje proizvode pčelarenja. Izlagači su dužni da izlažu svih dana trajanja sajma. Međunarodni sajam hortikulture i darova prirode na Beogradskom sajmu održat će se od 7. do 11. aprila na Beogradskom sajmu. Zainteresovani članovi SPOS-a, njih dvoje troje, moći će da besplatno izlože svoje proizvode pčelarenja uz uslov da budu prisutni na sajmu svih 5 dana njegovog trajanja. Sajamski štand je obezbeđen također besplatno, kao i ispisivanje natpisa za štand sa imenom izlagača.
Kada štetočini zemlje prete da načine pun štete, valja znati karate rešenje. Pouzdanu zaštiti mnogih useva. Borac na koga se treba osloniti u obračunu sa larvama žičara podgrizajućim sovicama kukuruznim zlaticama. Umanjite štete, osnažite kvalitet i prinos. Karate 04G univerzalni zemljišni insekticid. Uspeh mora biti jedina opcija. Syngenta. Brate! Upravo objavili! Syngenta opet daje dobre cene! Syngenta! Idemo! Karate Zeon. Za zaštitu od štetnih insekata osigurajte crni pojas neverovatnih performansi. Modus Evo. Sprečite poleganje pšenice i ječma i sačuvajte prinos useva. I štiti, i štedi, i vredi. Syngenta. Slavoles, tečno organsko đubrivo, stimuliše rast i razvijenje ratarskih i povrtarskih biljaka, povećava klijevost semena, snagu nicanja, masu zrna i prinos. O, ja nikada ovako neću porasti, nikada! Da vam seme lakše nikne, da vam biljka bolje rodi, dajte ono što im godi. Slavoles, proizvodi Agrounik. Kada je biljkama teško i kada su izložene snažnim stresovima, vreme je za Isabion. Dodatna energija je potrebna biljkama u voćnjaku i povrtnjaku usled oštećenja od mraza, pojave bolesti i štetočina kao i fitotoksičnih efekata. Primenjuje se u skoro svim fazama razvoja biljke. Isabion, gotovo nestvarni efekti koji su poljoprivrednici postizali u situacijama kada su mislili da usevima spasa nema. Karta za sigurniju budućnost Isabion Syngenta. Kako vreme meteorolozi predviđaju za dane pred nama, saznaćete uskoro. Sponzor vremenske prognoze kompanija Agrounik. Preparat Slavol, organsko mikrobiološko đubrivo za folijarnu prihranu svih ratarskih kultura, povrća i cveća. Agrounik, 20 godina sa vama. Ne važi uvek pravilo da se po jutru dan poznaje. Nakon sunčanog jutra danas u naše krajeve dolazi do postepenog oblačenja sa zapada i jugozapada, koji će ponegde usloviti kišu i lokalne pljuskove. Duva slab i umeren južni i jugozapadni vetar, a najviša dnevna temperatura kreće se od 16 do 22 stepena. Prema podacima Republičkog hidrometeorološkog zavoda, poslednjeg dana marta biće pretežno oblačno. Mestimično sa kišom i pljuskovima ponegde je moguća i pojava grmljavine. Minimalna temperatura kretaće se od 7 do 12, maksimalna dnevna oko 20 stepeni. Isto vreme obeležit će i početak aprila, a živu termometru neće prelaziti 20. podeljak na Celzijusovoj skali. Biometeorološka situacija pred očekivanu promenu vremena može uticati na pojačane tegobe kod hroničnih bolesnika, pa im se preporučuje dodatna opreznost i smanjenje fizičkih napora. Neraspoloženje, reumatski bolovi i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. U saobraćaju se preporučuje dodatna opreznost. Agrounik, 20 godina sa vama. Toliko u današnjem izdanju emisije. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju.